Halimi je istakao da je Priština u odnosu na Beograd u nezavidnoj poziciji, uzimajući obzir da je u dijalogu predstavlja političar koji nema dovoljno legitimiteta. Evropska unija nema moć da finansira dogovor između Beograda i Prištine bez učešća Amerike i Rusije, izjavio je analitičar iz Prištine Fisnik Halimi. On je za Kosovo online ocenio da Evropa nema tu moć da nikoga uslovljava na ničim zbog toga što nema šta da ponudi Beogradu, a još manje Prištine. Primjera radi, vizna liberalizacija za Kosovo je unutrašnja stvar Evrope koju ne može da reši. Bez Amerikanaca i Rusa nema ozbiljnih pregovora i neće ih biti za 100 godina, smatra Halimi. On je istakao da je Priština u odnosu na Beograd u nezavidnoj poziciji, uzimajući u obzir da je u dijalogu predstavlja političar koji nema dovoljno legitimiteta i koji ne može da sastavi prostu većinu unutar Skupštine. Drugi problem prema Halimu jeste mogućnost optužnice protiv predsjednika privremenih prištinskih institucija Hašima Tačija, koja bi prema njegovoj oceni, ako bude potvrđena, imala negativan efekat na proces dijaloga. Komentarušići imenovanje koordinatora za dijalog, Halimi kaže da je to još jedan dokaz neozbiljnosti Hotijeve vlade. On veruje da bi postizanje konačnog sporazuma Beograda i Prištine imalo smisla samo u slučaju osnivanja kosovsko-pregovaračkog tima, koji bi pored vladajuće uključio i opozicione političke partije, u ovom slučaju Demokratsku partiju Kosova.